Gradonačelnik Subotice podneo krivičnu prijavu protiv NN lica zbog neregularnosti u poslovanju javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo. Javno preduzeće Subotica Trans i Subotička lokalna samouprava blizu su postizanja ugovora po kojem će biti regulisana međusobna prava i obaveze. Misionari Crkve Isusa Hrista svetaca posljednjih dana iz Sjedinjenih Američkih Država uručili su donaciju opštoj bolnici u vidu posteljine u vrednosti od 300.000 dinara. Sportska redakcija Radio Televizije UEKO proglasila najbolje trenere na gradskom i republičkom nivou za 2013. godinu. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite infoblog UEKO televizije. Gradonačelnik Subotice podneo je krivičnu prijavu protiv NN lica, Ministarstvu unutrašnjih poslova i Osnovnom javnom tužilaštvu vezano za izveštaj državne revizorske institucije o poslovanju javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo. Gradonačelnik objašnjava da je na osnovu izveštaja državnog revizora došao do saznanja da su izvršene mnoge zloupotrebe i malverzacije u ovom preduzeću. Prema izveštaju, stvarni gubitak poslovanja u 2012. godini iznosio je 100 miliona dinara, a ne 65 miliona dinara kako je bilo navedeno u programu poslovanja Čistoće za taj period. Pored toga, primećeno je da od 14 javnih nabavki za male vrednosti koje su se odnosili na građevinske radove, 13 je dobila ista građevinska firma Mina i Zela DOO Subotica, odnosno Dijagonala SZR. U izveštaju državnog revizora se navodi da za iste transakcije, odnosno posao, izdate su dve fakture različitih brojeva, datuma i vrednosti prema lokalnoj samoupravi. Po stanovištu revizora isplaćeni su troškovi bez validne dokumentacije. Gradonačelnik ističe da je primećen problem i kod posla oko sadnje vetrozaštitnih pojaseva. Projektom je predviđena sadnja na 38 km, a 5% tog posla je urađeno. Problem je i što ljudi koji su odgovorni za navedene propuste u rukovođenju preduzećem se na kraju zapošljavaju kao savjetnici direktora i imaju platu od 100.000 dinara. Gradonačelnik kaže da će takvoj praksi doći kraj. Moram da poručim onim ljudima koji me prozivaju da dam ostavku, da sam se tek počeo zagrebati na ovoj funkciji. I mislim da će u budućih nekoliko meseci mnogo što šta izaći na videlo ovom gradu. Koliko se sve ovde zloupotrebljavalo, kakve nezakonitosti su se radile i ko je sve u to bio upleten. Je li u to sam ubeđen da bivši direktor JKP Čistoće Dragin Vladimir nije ove stvari radio sam i na svoju ruku? Vladimir Dragin, koji je bio direktor Čistoće u navedenom periodu, kaže da je upoznat sa izveštajem revizora koji je izneo primedbe koje su prisutne kod svih preduzeća. Malverzacija nije bilo, a revizor je imao samo primedbe i izdao preporuku kako da se greške u poslovanju otklone. Malverzacija nije bilo, jer bi revizorska ova državna komisija podnela određene prijave, ako bi smatrala da su bile neke malverzacije. Ako smatra da je bilo malverzacija, nek radi svoj posao, ja nemam ništa protiv. Mogao bi gospodin gradonačelnik da kaže da je za vreme ove krize i dok sam ja bio pređašnje odgovorno lice, Čistoća imala najveći investicioni razvoj.
Gradonačelnik je na kraju rekao da građani treba da budu upoznati sa situacijom i da nadležni organi primedbe iz izveštaja ispitaju do kraja. Smatra da će na sličnu situaciju da naiđe u drugim javnim komunalnim preduzećima. Također, Magle je govorio na temu izdavanja državnog zemljišta određenim licima koji ih unazad par godina obrađuju i koriste za razne namene, a da to nigde nije zvanično zavedeno. Pad nezaposlenosti u Srbiji na 20,1% u oktobru velikim delom uzrokovan je sezonskim faktorom, odnosno povećanjem broja zaposlenih na sezonskim poslovima, pre svega u poljoprivredi, ali i građevinarstvu, izjavio je danas saradnik Instituta za tržišna istraživanja Saša Đogović. U aprilskim podacima vidjet će se realnija slika o broju nezaposlenih, istakao je Đogović i dodao da se ne očekuje dalje popravljanje situacije u pogledu nezaposlenosti, već blaži negativan iskorak. Prema njegovim rečima, na pad broja nezaposlenih uticale su i investicije, ali najvećim delom sezonski faktor, jer je pomak veliki, sa 24,1% u aprilu 2013. godine na 20,1% u oktobru. Đogović je naveo da je i dalje negativno što je visoka stopa nezaposlenih koji duže vreme čekaju na posao. 23,4% čeka duže od 7 godina, a 17% 4 do 6 godina. Ti podaci govore o lošoj ekonomskoj situaciji kod nas i preko potrebnom procesu reindustrializacije i reformi, a dosta se očekuje od preduzeća u restrukturiranju koja bi mogla da budu motori privrednog razvoja, dodao je on. Govoreći o poslovnom ambijentu u Srbiji, on je naglasio da se sem verbalnih najava i signala ne može govoriti o praktičnim koracima ka unapređivanju uslova poslovanja. Javno preduzeće Subotica Trans i Subotička lokalna samouprava blizu su postizanja ugovora po kojem će biti regulisana međusobna prava i obaveze. Prava u smislu cenovne politike ovog preduzeća, popusta za određene kategorije stanovništva i održavanje nerentabilnih linija uz jasno navedene troškove takvog poslovanja, ali i obaveze lokalne samouprave da finansira te troškove. Ovakvi ugovori postoje u većim gradovima Evrope, ali i u gradovima u Srbiji poput Beograda ili Niša, a prema oceni rukovodstva Subotica Transa izostanak ovakvog odnosa dovešće u pitanje održivost javnog prevoza u Subotici. Autobusi javnog preduzeća Subotica Trans prevezli su u prošloj godini oko 6 miliona i 350.000 putnika, što je za 1% više u odnosu na godinu dana ranije. U protekloj godini ovo preduzeće sprovelo je liberalizaciju tarifnog sistema i uvelo nove tehnologije u smislu izdavanja karata i praćenja saobraćaja u realnom vremenu Subus, koji u tehničkom i tehnološkom smislu omogućavaju veći protok putnika. Na osnovu broja izdatih smart kartica, njihovo korišćenja i drugih povratnih informacija, u ovom preduzeću ocenjuju da su Subotičani prihvatili Subus sistem. Subus sistem kartica, platnika kartica za putnike u Subu je uveden krajem 2012. godine i za ovo vreme je sistem u potpunosti zaživeo. Prvih 6 mjeseci su bili uvodni eksperimentalni sistem do kraja juna 2013. godine. Sada je taj sistem u punoj snazi i on je postigao efekte koje smo mi kao preduzeće želeli, težili njemu, a i putnici su u značajnom broju prihvatili taj sistem. Protok putnika zavisi od oporavka privredne aktivnosti, a da li će preduzeće nastaviti sa održivim poslovanjem i društveno odgovornom politikom, koja podrazumeva velike popuste za određene kategorije stanovništva i održavanje nerentabilnih linija, zavisi i od odnosa sa lokalnom samoupravom. Ovo preduzeće želi da potpiše ugovor sa lokalnom samoupravom gde će biti jasno precizirano koje obaveze na sebe preuzima preduzeće u smislu održavanja linija, cenovne politike i popusta, ali i koja je to cifra na godišnjem nivou koju će za takvu politiku lokalna samouprava morati da plati. Ugovor je sačinjen na osnovu instrukcija saobraćajnih instituta iz Beograda i Budimpešte i pretpostavlja se da će biti vredan oko 144 miliona dinara godišnje, što je razlika između prihoda preduzeća i troškova ovakvog poslovanja, a što je duplo više u odnosu na planirane ovogodišnje subvencije ka Subotica Transu. Ovaj disparitet prisutan je već nekoliko godina unazad i najviše se odražava na vozni park, a samim tim i na kvalitet i pouzdanost javnog prevoza u Subotici. Upravo zbog toga što nismo dobili dovoljna sredstva, mi nismo mogli da obnavljamo vozni park. Znate i sami da nismo kupovali od onih minibuseva nadalje nova vozna sredstva, a starost voznog parka direktno utiče i na pouzdanost. Tako da mi želimo da ne samo nekim našim korektivnim merama,
koji ne podrazumevaju potrošeni novac, nego bolje organizovan rad, da se izbegnu negativni parametri koji bi nastali zbog zastarevanja voznog parka. No naravno, upozoravamo i lokalnu samoupravu da te mere mogu doneti i veće naprezanje, mogu doneti pozitivne rezultate u jednom kratkom roku, ali ne može da bude osnova nekog održivog razvoja opstanka preduzeća. Ovakvi ugovori postoje u mnogim gradovima Evrope, ali i u gradovima u Srbiji, poput Beograda, Niša, Kragujevca i Inđije. Nacionalna korporacija za osiguranje stambenih kredita potpisala je svih 370 zahteva za subvencionisane stambene zajmove koji su ustajali mesecima. Nikakvi zastoje u isplatama neće biti. Teoretski, ukoliko bi sve banke podnele zahtev za isplatu subvencionisanog kredita u jednom danu, Nacionalna korporacija bi istog dana mogla da isplati svih 370 subvencija, kaže za Blic Maja Kosovčević, VD direktora Nacionalne korporacije za osiguranje stambenih kredita. Na pitanje kada će biti isplaćen posljednji od 370 zahtjeva, Kosovčevićeva kaže da se ne može predvidjeti kada će se to desiti, jer to zavisi od banaka. U program subvencionisanog stambenog kreditiranja prošle godine bilo je uključeno 18 banaka. Prosječan iznos kredita banke uz subvenciju u 2013. bio je 37.153 evra, dok je prosječan iznos subvencije države 4.644 evra. Oni građani čije zahteve za kreditiranje od banaka nije preuzela Nacionalna korporacija za osiguranje stambenih kredita do 13. decembra, neće moći da računaju na subvencionisane zajmove s obzirom na to da ih država više ne odobrava. Mađarski organi su otkrili u kamping vozilu državljanina Srbije kod Tompe u blizini graničnog prelaza Kelebija cigarete u vrednosti od oko 40.000 evra. Prema saopštenju Nacionalne kancelarije za poreze i carinu Mađarske, koje prenosi portal Vojvodina danas, carinici su u delu vozila između sedišta i skladišnog prostora, kao i ispod unutrašnje obloge s leve strane, našli ukupno 12.580 kutija cigareta na koje nije bio plaćen porez. Protiv vozača je pokrenut postupak zbog sumnje da je učinio krivično delo prevare na štetu budžeta. Tokom jula ove godine trebalo bi da počne izgradnja kolektora 7 i kolektora 2, čiji bi radovi trebalo da budu završeni za 4 mjeseca, odnosno 2 godine. Izgradnja kolektora 7 je mnogo lakša jer se radi u ulici 51. divizije, gde nema raskopavanja asfalta kao ni dodatnih instalacija, dok će kolektor 2 biti nešto teži za izgradnju s obzirom na to da prolazi kroz centar grada. Izgradnja kolektora se finansira iz zajma grada Subotica u vrednosti od oko 11 miliona evra. Kolektor 7 bi prolazio kroz ulicu 51. divizije u mesnoj zajednici Željezničko naselje u dužini od oko 1 km. Za ove radove potrebno je ne više od 4 mjeseca. Kada je reč o kolektoru 2, radovi na njegovoj izgradnji bit će nešto komplikovaniji s obzirom na to da će prolaziti kroz ulice Matka Vukovića, Trg žrtava fašizma, Petif i Šandora, kao i još neke ulice u centru grada. Njegova izgradnja trajaće oko 2 godine. Ja moram da kažem da nije dovoljno izgraditi samo kolektore, potrebno je graditi sekundarnu mrežu. Znači, na tim deonicama na kojima su izgrađeni kolektori, steći će se uslovi za dalju izgradnju sekundarne mreže i za kolektor 2, znači na površini kolektora 2 i na površini kolektora 7. Postoji mnogo ulica, ja ću spomenuti samo jako kritične mesne zajednice. Radi se o mesnoj zajednici Novo Selo, znači za kolektor 2. I tamo ćemo također imati niz projekata malih ulica koje će se na tom potezu, znači, imati mogućnost da se priključe na novo izgrađeni kolektor 2. Da bi se počelo sa izgradnjom, ugovor o izgradnji treba da postane efektivan. Ugovor o donaciji je potpisan, a ostalo je još da se potpiše ugovor između grada i vodovoda. Sa druge strane, veoma je bitno izvršiti javnu nabavku za izvođača radova, što se sprovodi u skladu sa pravilima Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj. U skladu sa početnim izveštajem koji je dostavljen, planirani termin za početak radova je 7. mjesec 2014. godine. To je bio prva draft verzija početnog izveštaja. U drugoj verziji oni su pomjerili to za nekih mjesec i po dana, što je
kraj 8. mjeseca, početak 9. Mi se nismo složili s tim jer smo u prethodnom periodu već smatramo da sprovođenje javne nabavke, da je 6 mjeseci sasvim dovoljno da se izabere izvođač radova i prema našim saznanjima to bi moglo realno da se desi u 7. mjesecu. Tokom 2002. godine grad je potpisao 2 ugovora sa predstavnicima Evropske banke za obnovu i razvoj o uzimanju kredita za realizaciju kapitalnih investicija vodovoda. Na taj način će se poboljšati uslovi života za oko 12.000 stanovnika u Subotici. Kreditni aranžman za Suboticu je pod garancijom države. Misionari Crkve Isusa Hrista Svetac posljednjih dana iz SAD-a uručili su donaciju opštoj bolnici u vidu posteljine u vrednosti od 300.000 dinara. Ovo nije prvi put da misionari ove crkve posećuju Suboticu. Pre 2 godine, posredstvom ove američke humanitarne organizacije, opšta bolnica je dobila opremu za odeljenje rehabilitacije. Nakon odlaska u penziju, bračni par Mani je odlučio da se bavi humanitarnim aktivnostima. Po odluci njihove crkve poslati su u Srbiju gdje već 18 mjeseci rade na humanitarnim projektima. Jedan od njihovih manjih projekata je donacija posteljine opštoj bolnici. Dave thought this would be a really good project and David je smatrao da će to biti jedan dobar projekat. Yes, and we're really happy to be here. I jako nam je drago što smo sada ovdje. Yes, the 15 million members of our church, if they want to, can donate to a humanitarian fund. Znači 15 miliona članova crkve također može da donira u ovaj humanitarni fond. And this is the money that then we use to for these projects. I tada se taj novac koristi upravo za ovakve projekte. Opšta bolnica raspolaže sa 670 kreveta, od čega 5% čine kreveti intenzivnih jedinica. Na godišnjem nivou u bolnici se stacionarno leči 30.000 pacijenata, a 8.000 pacijenata zdravstvenu negu prima u dnevnoj bolnici. Kada pogledamo ove brojke, onda možemo da vidimo i svrsishodnost ove donacije. Jer zaista mi smo uvek bili u problemu sa posteljinom i mislim da svaki gest dobre volje kao što je ovo, pogotovo što ljudi su prepoznali neku daleku zemlju, jer daleko veliki broj Amerikanaca nema ni pojma gde se Srbija nalazi, tako da ja zaista sam zahvalan i svima koji prepoznaju potrebe bolnice treba iskazati zahvalnost. Pre 2 godine, posredstvom ove humanitarne organizacije, opšta bolnica dobila je deo opreme za odeljenje rehabilitacije. Ova organizacija je u našoj zemlji bila uključena u mnoge velike humanitarne projekte kao što su obezbeđivanje pijeće vode, lasera za oftalmološke klinike, invalidska kolica i školski mobilijar. Ministar privrede Srbije Saša Radulović izjavio je da bi izmenama zakona trebalo omogućiti da svi građani Srbije imaju zdravstveno osiguranje bez obzira da li im poslodavci uplaćuju doprinose. Radulović je na konferenciji za novinare kazao da je to predviđeno akcionim planom za realizaciju strategije razvoja preduzetništva koju je pripremilo Ministarstvo privrede. Stav Ministarstva privrede je da svaki stanovnik treba da ima zdravstveno osiguranje samim tim što je građanin Srbije, naglasio je ministar privrede. On je istakao da nije fair da se na zaposlene prebacuje neodgovornost poslodavaca koji ne uplaćuju doprinose, čime treba da se bavi poreska uprava. Dvadesetogodišnja Subotičanka Sandra Svorcan hitno mora na transplantaciju srca u Beč, za što joj nedostaje 85.000 evra. Njena porodica poziva sve koji su u mogućnosti da pomognu da to i učine. Sandra Svorcan je rođena 17. augusta 1990. godine i transplantacija srca za nju je jedini preostali način lečenja. Transplantacija se ne radi u našoj zemlji, nego treba da se obavi u klinici AKH u Beču. Roditeljima je najveći problem novac koji hitno moraju da sakupe kako bi njihova ćerka mogla da bude izlečena. Porodica i Fond za zdravstvo Republike Srpske obezbedili su 35.000 evra za operaciju i nedostaje još 85.000 evra kako bi Sandri ponovo vratio osmeh na licu i uz novo srce dobila novi život. Svi koji žele da pomognu mogu to da učine uplatom novca na račun komercijalne banke na ime Brale Svorcan, dinarski račun 205-9011-00419-2677-09.
97, Komercijalna banka Svorcan Brale, a devizni račun RS 35205903102034152792, Komercijalna banka Svorcan Brale. Nakon vrlo uspešnih novogodišnjih i božićnih praznika, Hotel Galerija priprema spektakularnu proslavu i doček pravoslavne nove godine u Balskoj dvorani hotela. Za 2450 dinara po osobi uživajte u neograničenoj hrani i piću, dobroj atmosferi uz odličan bend. Za informacije i rezervacije na raspolaganju vam je sljedeći broj telefona Hotela Galerija 647282. Gosti će u ponedeljak 13. imati prilike da uživaju u nekim, da kažem, novim specijalitetima nacionalne kuhinje, pre svega, s obzirom da će fokus biti na nekim jelima nacionalne kuhinje, naravno uz već proverene specijalitete sa internacionalnih menija i naravno sve će biti servirano na prepoznatljivom švedskom stolu koji je, mogu slobodno kažem, jedan od najboljih brendova Hotela Galerija. Konzumacija pića će naravno biti neograničena za sve goste i ono što mogu da kažem u ovom momentu jeste da će se za muziku pobrinuti Casablanca Band, već provereno vesela atmosfera koju oni prave u Hotelu Galerija i mislim da će ovaj put negde onako svirati najviše po želji gostiju, tako da dobra atmosfera neće izostati, to je sigurno. Protekle godine bila je uspešna kako za subotičke sportiste, tako i za takmičare koji su predstavljali Srbiju na raznim domaćim i međunarodnim takmičenjima. Mnogi naši sportisti osvojili su svetska i evropska odličja, a deo te zasluge pripada i njihovim trenerima. Kao i svake godine do sada, tako i ove, sportska redakcija proglasila je najbolje trenere na gradskom i republičkom nivou za 2013. godinu. Sportska redakcija naše medijske kuće po 16. put proglašava najbolje trenere kako na gradskom, tako i na republičkom nivou. Najbolji trener grada Subotice za 2013. je Boris Arsić, trener ženskog fudbalskog kluba Spartak. Prošla godina bila je najuspešnija za ženski fudbalski klub Spartak. Devojke su osvojile i prvenstvo i kup. Bile su učesnice Lige šampiona, svojim radom kako na terenu tako i van njega, dale su sebi veliki zadatak da i u ovoj takmičarskoj godini ponove uspeh od prošle sezone. Trener sa najboljim postignutim rezultatima u prošloj godini je Branislav Zeljković, trener rukometnog kluba Spartak Vojputa. Njegovim dolaskom u klub ekipa je ušla u viši rang takmičenja, ali igrali su i u Evropi. U mečevima sa ekipom iz Luksemburga nedostajao im je jedan gol za plasman među 8 najboljih u Challenge kupu. Subotički rukometaši bore se za što bolje plasman u superligaškom takmičenju. Pred kraj prošle godine rukometašice Srbije osvojile su srebrnu medalju na svetskom prvenstvu koje je održano u našoj zemlji. Najbolji trener na republičkom nivou je Saša Bošković, selektor ženske reprezentacije. Igračice Srbije popele su se na pobedničko postolje, što je bio cilj pred početak šampionata. Velika želja i borba na terenu protiv najjačih ekipa bila je više nego dovoljna da se osvoji toliko željena medalja. I u 2013. godini bilo je još dobrih rezultata kada su u pitanju naši najbolji reprezentativci. Posebna priznanja zaslužuju treneri naših najboljih atletičara u prošloj godini. Na svetskom prvenstvu u Moskvi dva sjajna rezultata za našu atletiku. Ivana Španović osvojila je bronzanu medalju u disciplini skok u dalj, dok je Emir Bekrić na istom takmičenju na 400 metara s preponama osvojio bronzano odličje uz nacionalni rekord. Njihovi treneri Goran Obradović i Mirjana Stojanović zaslužuju posebna priznanja od naše medijske kuće. Oni su zajedno sa njima uložili najveći trud kako bi došli u poziciju da se bore za svetsku medalju. A u nastavku slede i ostale sportske informacije. Sutra od 19.00 u hali sportova finalnom utakmicom završava se 41. novogodišnji turnir u malom fudbalu. Ovogodišnji turnir, pored nagrade koje ove godine za prvo mesto iznosi 500.000 dinara, izdvaja se i po tome što je učestvovao veći broj ekipa i što je ovoga puta organizacija bila na visokom nivou. Naravno, kao i uvek u fudbalu, očekujemo dobar fudbal.
Naravno, zahvalio bi se i publici koja je u velikom broju do sada ispratila naš turnir. Naravno, i zahvalio bi se svim medijima koji su nas podržali i medijski promovisali turnir do sada. Nadamo se da ćemo tako dobru saradnju imati u buduće. Finalni dan počinje u 16:15 revijalnom utakmicom između mlađih selekcija fudbalera Bačke 1901 i fudbalskog kluba Spartak. Nakon toga je borba za treće mesto, gde će biti duel između Vojputa i sportske kladionice Korner. To je takođe ekipa koja je sa strane, koji Sente i Ostojićeva sklopljeni fudbalera. E, postoji neka mala, kažemo, poslastica između prefinala, susret novinara Radio Televizije Srbije i novinara Subotice. To je neka mala predigra pred finalni duel i u finalu Šeki interijeri i Kuća zdravlja. Ulaznica za finalni dan iznosi 100 dinara, a za sve gledaoce predviđena je bogata tombola. Nagrade će biti izvučene odmah posle finalne utakmice, nakon čega će uslediti dodela pehara i medalja, kao i pojedinačne nagrade za najbolje igrače turnira. Odbojkašice Spartaka sutra u Lajkovcu protiv ekipe Železničara počinju svoje obaveze u Superligi. U prvom delu na domaćem terenu devojke Spartaka savladale su gošće iz Lajkovca rezultatom 3-1. Trenutno odbojkašice Spartaka dele drugu poziciju sa ekipom Crvene zvezde sa 26 osvojenih bodova. Sutra od 10:00 u Stonoteniskom centru u hali sportova održat će se pojedinačno prvenstvo Vojvodine za juniore i juniorke u stonom tenisu. Na prvenstvu će se osim pojedinačnih disciplina igrati i dublovi. Meteorolozi za sutra prepodne najavljuju oblačno i suvo vreme, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 1 stepen, a maksimalna dnevna 8 stepeni. Povoljan uticaj biometeorološke situacije pogodovaće većini hroničnih bolesnika, izuzev srčanih koji mogu osjetiti izvesne tegobe. Kod meteoropata su mogući poremećaj sna i glavobolja. Savetuje se adekvatno odevanje i smanjenje fizičkih napora. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Gradonačelnik Subotice podneo krivičnu prijavu protiv NN lica zbog neregularnosti u poslovanju javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo. Javno preduzeće Subotica Trans i Subotička lokalna samouprava blizu su postizanja ugovora po kojem će biti regulisana međusobna prava i obaveze. Misionari Crkve Isusa Hrista Svetaca poslednjih dana iz Sjedinjenih Američkih Država uručili su donaciju opštoj bolnici u vidu posteljine u vrednosti od 300.000 dinara. Sportska redakcija Radio Televizije UEKO proglasila najbolje trenere na gradskom i republičkom nivou za 2013. godinu. Bio ovo infoblog, ostanite i dalje uz program UEKO Televizije. Želimo vam prijatno večer.